Nogometaši Visočke Bosne u okviru druge lige Centar Federacije Bosne i Hercegovine uspješno su startovali u proljetnom dijelu prvenstva. Nakon gostujuće pobjede protiv istoimene ekipe iz Sarajeva, Milog su vikenda u komšijskom derbiju slavili protiv Iljaša 4:2. Minulog vikenda odigrano je 17. kolo druge lige Centar Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno drugo kolo proljetnog dijela prvenstva. Visočka Bosna, nakon pobjede u Sarajevu protiv istoimenog kluba u prvom kolu, u drugom je odigran komšijski derbi na Visočkom stadionu Luke. Bosna Visoko i Iljaš odigrale su 4:2. U ostalim susretima postignuti su sljedeći rezultati. Sarajevska Bosna Rudar 0:2, Tošk Radnik 1:0, Usora Biser 3:1, Azot Vratnik 2:1, Mladost Kakanjski Doboj Ozren 3:0, Stupčanica Borac 1:0, Tenatron Mladost Župča 2:0. U 17 odigranih kola Visočka Bosna uknjižila je 12 pobjeda, sveukupno nalazi se na prvom mjestu sa 39 bodova. Tošk je drugi sa 35, a slijedi ga Rudar Brezanski sa 30. Na četvrtom i petom mjestu sa po 28 bodova su Borac Jelah i Natron Maglaj. Šesta Mladost iz Kakanjskog Doboja ima 25 bodova. Iljaš i Vratnik na sedmom i osmom mjestu uknjižili su po 23, a potom slijede Momčadi sa po 22 uknjižena boda, a to su Stupčanica Olovo, Radnik Hadžići i Azot. Na 12. mjestu je Biser sa 20 bodova, 13. je Usora sa 19. U kritičnoj zoni su na 14. mjestu Sarajevska Bosna sa 17, Mladost Župča sa 15 bodova i Ozreni Semizovca sa samo 14 uknjiženih bodova iz 16 odigranih susreta. Parovi 18. kola druge lige Centar Federacije Bosne i Hercegovine su Rudar Natron, Mladost Župča Stupčanica, Borac Mladost Kakanjski Doboj, Ozren Azot, Vratnik Usora, Biser Tošk, Radnik Bosna Visočka i Iljaš Bosna Sarajevska.